Moje današnje predavanje govorit će iz jednog posebnog aspekta ljudskih prava i prava lokalne zajednice na zdravu životnu sredinu i zdravstveno bezbjednu hranu u aspektu u odnosu na izazove koje donosi zbrinjavanje radioaktivnog otpada. Mislim da ta tema pitanja zdrave životne sredine i prava na zdravstveno bezbjednu hranu nije toliko aktualizovana kada je u pitanju Trgovska gora i potencijalno izgradnja odlagališta radioaktivnog otpada, a jako je bitno jer najnovija saznanja i dostignuća, nažalost na osnovu iskustava Černobila, Fukušime i drugih vrućih tačaka u svijetu, govore da postoje jako veliki uticaj koji se naravno manifestuju kroz uticaje na našu genetiku, genetiku biljaka, životinja, ljudi, jer poznato je da radioaktivnost dovodi do promjena na DNK nivou, do različitih mutacija i kada se to pusti u životnu sredinu, kada nije kontrolisan, to se koristi u laboratoriji, recimo izazivanje mutacija radioaktivnim zračenjem, ali u kontrolisanim uslovima, kontrolisanim dozama i zračenjem, pa se može pratiti šta se dešava. Kada se to pusti u životnu sredinu bez kontrole, onda ne znamo šta se dešava i praktično štete koje se čine, jako je teško ispratiti pošto su ta istraživanja zahtjevna i zato je u svim tim situacijama neophodno djelovati preventivno i ta istraživanja je potrebno uključiti u procjenu rizika i uticaja na životnu sredinu prije nego što se takve odluke donesu. To je jedno pitanje. Drugo pitanje je prava lokalnih zajednica i ljudi koji žive na području koje je neposredno ugroženo takvim infrastrukturnim objektima, jer znamo da i u Hrvatskoj, Republici Hrvatskoj je lokalna zajednica protiv, ali da je odluka donesena na nivou Sabora, znači na nivou Republike, a da kada govorimo o pravima ljudi sa ove strane, UNE, znači u Bosni i Hercegovini, u principu postoje mehanizmi, međunarodni instrumenti kojima ću ja danas također govoriti, koji mogu da budu osnov za traženje, za odlaganje donošenja odluke za izgradnju, zato što postoje mehanizmi gdje je potpisnik i Republika Hrvatska i Bosna i Hercegovina, gdje je potrebno kada se dešavaju stvari koje mogu da utiču na životnu sredinu u prekograničnom području, postoji obaveza da se zaista napravi međuresorna, odnosno međuvladina grupa koje i da se ispoštuju zahtjevi lokalne zajednice. U ovoj situaciji konkretnoj lokalna zajednica se jako slabo čuje, a postoji i izvještaj negdje iz oktobra Evropskog savjeta, Komiteta za ekonomsko socijalnog savjeta, stav civilnog društva po pitanju odlaganja radioaktivnog otpada, gdje je također naglašeno da u dosta zemalja u Evropskoj uniji civilno društvo apsolutno nema glasa i nema dodire i nema mogućnosti da kaže svoje mišljenje i da u stvari nije riješeno ili na različite načine je riješeno pitanje odlaganja tog radioaktivnog otpada. Tako da u osnovi jako je bitno da svi vi, svaki pojedinac u principu ima osnovne informacije o tome, o mogućim štetnim djelovanjima i o instrumentima koji postoje na osnovu međunarodnih konvencija, ustava i sporazuma kojima u stvari mi ta naša osnovna ljudska prava na zdravu životnu sredinu i zdravstveno bezbjednu hranu moramo i možemo da štitimo. Moram da spomenem da je to upravo jedan od ciljeva i težnji ministarstva da se aktivno u problematiku našu borbu protiv namjera Hrvatske uključi i akademska zajednica i ovo je upravo jedan od rezultata toga. Zašto to govorim? Zato što spominjemo to često, pored terenskih istraživanja koje se provode, obuhvataju razne grane istraživanja, upravo nam je bio potreban i ovaj segment, odnosno da akademska zajednica svojim naučnim stručnim radovima ukaže na ostale prijetnje koje bi eventualna izgradnja jednog takvog objekta donijela sa sobom. Danas u konkretnom slučaju ćemo, kao što je profesorica Đurić rekla, imati priliku da se upoznamo koje su to, nuspojave u smislu poljoprivredne proizvodnje, proizvodnje hrane i drugog. Znači, jer bez obzira, kao što smo često spominjali, bez obzira
I da li će taj objekat biti izgrađen tu, mi naravno mislimo da neće i borimo se protiv toga. Već postoji veliki problem u javnosti, među stanovništvom, među građanima Republike Srpske, kao što je neko spomenuo na konferenciji koju smo imali nedavno u Trebinju. Već postoji, da kažem, strah od same te informacije i pomisli da bi se takav objekat mogao tamo napraviti i neće vam niko od poljoprivrednog proizvođača napraviti dugoročne planove, kupiti poljoprivredni proizvod znajući da tamo planira da se takav objekat gradi. Dakle, ovaj današnja prezentacija i ostale prezentacije koje su prethodile i koje će naravno biti u budućnosti će dodatno zaokružiti našu argumentaciju, pomoći našem ekspertskom timu da kažem zaokružimo našu argumentaciju i odbranu zašto lokacija na Čerkezovcu ne ispunjava ni jedan od uslova da bi se napravio objekat takve vrste tamo. Pored toga, aktivno učešće, da kažem, nevladinih organizacija koje imamo na terenu, prije svega mislim tu na Green Team iz Novog Grada, pravna argumentacija, aktivnosti pravnog tima uz podršku ekspertske pravne kuće koju ćemo uskoro angažovati, aktivnosti akademske zajednice i radovi na terenu, mislim da će upotpuniti naše napore i zakružiti našu odbranu i siguran sam da ćemo biti spremni za sve što nam slijedi, a prvenstveno kada Hrvatska izađe sa studijom utjecaja na životnu sredinu, po nezvaničnim informacijama očekujemo da bi to trebalo da bude do kraja godine. Ministre, izgradnja solarne elektrane u blizini Bileće u vlasništvu Nele Mitrović, supruge ministra Mitrovića, da li je dobila dozvolu i ako nije, kada će dobiti? Izgradnja solarne elektrane koju ste pomenuli, znam da je bila u određenim procedurama, konkretno dokle se došlo u ovom momentu ne znam na pamet, to je jedan od mnogih predmeta koji mi imamo svakodnevno. Uglavnom, dosad što procedura koja se odvijala, mislim da ministarstvo nije imalo tu puno još uvijek aktivnosti. Koliko mogu da se sjetim, mislim da je data koncesija, sad se ide u dalje aktivnosti. Vjerujte mi, ne znam na pamet tačno dok je stiglo za konkretan predmet. Znači, dozvola je, imaju dozvolu? Evo, jesmo li izdali ekološku dozvolu? Da, evo, kaže kolegica, hvala. Evo, izdali smo ekološku dozvolu za sad, mislim da ide sve u skladu sa procedurama i svojim tokom. Što se tiče Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, ministar Staša Košarac će ove sedmice završiti e-konsultacije. Sama komisija formirana od strane ministarstva, uz naravno učešće predstavnika pravobranilaštva, izvršila je odabir Međunarodne pravno-savjetodavne grupe, radi se o grupi Labord, koja bi trebala iduće sedmice, mislim da je negdje 26.7. tu negdje planirana sedmica vijeća ministara, gdje očekujemo odluku da se izvrši izbor ove Međunarodno pravno-ekspertske grupe, koja će nam uz naše domaće eksperte, za koje želim da pohvalim, jer odavno nisam imao priliku da pročitam bolje i sadržajniji odgovor na notu Hrvatske koja je upućena Bosni i Hercegovini, naravno i zahvalnost ministarstvu, jer smo prije svega od Ministarstva građevinarstva dobili informaciju o noti Hrvatske prije nego što smo dobili iz Ministarstva inostranih poslova, koje je preko puta samog Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa. Ja iskreno vjerujem u naše domaće stručnjake, ali ne treba bježati od angažovanja međunarodnih stručnjaka u ovoj oblasti koje imaju najmanje 5 uspješnih, završenih takvih procesa koji su se događali u svijetu. Njihov zadatak je da sagledaju celokupnu, dakle, pravnu normativu što se tiče Bosne i Hercegovine, međunarodnu normativu, da vide šta sve je do sada urađeno od strane ekspertskog tima, šta je urađeno od strane pravnog tima, da vide šta su to obaveze Hrvatske i naravno da nam daju dobar savjet na koji način ćemo mi obezbediti da Hrvatska ne gradi takav jedan objekat, jer sva argumentacija je na našoj strani da se ovaj objekat nalazi više na teritoriji Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, nego što se nalazi u samoj Hrvatskoj. Inače, praksa u Evropi je da se takav otpad odlaže tamo gdje nastaje, što je i logično, to može svako od vas da zaključi. U ostalom, štete će biti ogromne, već sad su prisutne štete, a možete da zamislite, pa uzmite sami sebe kad biste recimo naišli na teritoriju na kojoj imate
oznaku da je to prostor na kom imate nuklearni objekat, kako biste se sami osjećali, odnosno da li biste recimo na primjer kupili poljoprivredni proizvod ako znate da ima porijeklo neposredno tamo gdje se odlaže takav otpad koji može biti ozbiljno problem za sve resurse, pa i turizam i privredu i stanovništvo ukupno. Na kraju krajeva, seizmološka situacija je takva da vidjeli ste kakav je zemljotres bio u Petrinji, ovo je trusno područje, zašto graditi takav objekat, tamo nema čak ni recimo bezbjednog transporta, recimo transport bezbjedniji je nešto transport prugom, tamo nema pruge, tamo su saobraćajnice jako loše. Uostalom, mene zanima kako Zagrepčani reaguju na ovu informaciju, jer će taj nuklearni objekat, otpad, ako bude se desilo, a neće se, nadam se, desiti, provožen upravo kroz Zagreb ili pored Zagreba. Kakve sve probleme može izazvati takav jedan nuklearni objekat? Ja sam ubijeđen da imamo kapaciteta da možemo da odgovorimo i ono što smo do sada uradili pokazuje sasvim dovoljno kapaciteta u Republici Srpskoj, u Federaciji. Imamo harmonične odnose, recimo na primjer geološka istraživanja radi Geološki zavod za istraživanje izvornika, a laboratoriju radi Federacija. Tako da imamo jako dobru saradnju kad je struka u pitanju sa Federacijom Bosne i Hercegovine.